Smail Tarić, star 27 godina, iz Malog Zvornika, likvidiran je 19. avgusta 2008. godine u Karađorđevom parku u Beogradu. Telo Smaila Tarića pronađeno je obezglavljeno u Karađorđevom parku kod Veterinarskog fakulteta u Beogradu. U park ga je namamio Velibor Bakić i odsekao mu glavu mačetom, a potom zapalio telo. Zločin je otkriven tek 3 dana kasnije, kada je u bulevaru Kralja Aleksandra kod broja 318 pronađena njegova odrubljena glava u crnoj najlon kesi. Ubrzo iza rešetaka našli su se Velibor Bakić i Milan Rašić, koji je od prvog dana negirao umešanost u zločin koji je potresao celu Srbiju, ali i region. Posle 3 suđenja i isto toliko presuda, Rašić je oslobođen optužbi, dok je Bakić kažnjen sa 15 godina zatvora, jer je sud procenio da ubistvo Smaila Tarića nema elemenata svireposti. U 2 navrata Bakić je bio osuđivan za teško ubistvo na kazne zatvora od 35 godina. U optužnici je kao motiv ubistva navedena Bakićeva sumnja da ga je Tarić prijavio policiji, ali u tu priču malo ko veruje. Pretpostavka je da je Bakić po nečijem naređenju likvidirao Smaila Tarića. Također se pretpostavlja da je Tarić ubijen u sve žešćim obračunima tih godina bosanskih ekipa. Navodi se da je u Beogradu trebalo da uzme novac zarađen u kriminalnoj trgovini, ali su ga dočekali sa 2 mačete. Tarić je posljednji put viđen u Malom Zvorniku 18. avgusta, kada ga istražni sudija Opštinskog suda u Loznici saslušavao zbog 11 pištolja tetejaca. Tarić je negirao bilo kakvu vezu sa švercom oružja, koje je pronađeno nekoliko meseci pre likvidacije u Mercedesu Mustafe O iz Zvornika, državljanina Bosne i Hercegovine i Australije. Sudskim organima ubica Velibor Bakić je također poznat jer je krijumčario narkotike. Više puta u Višem sudu u Bijelom Polju vođen je sudski proces protiv njega i njegovih saučesnika. Jedno vreme je zbog nedozvoljenog držanja droge boravio iza rešetaka u istražnom zatvoru u Bijelom Polju. Navodno čeka ga i višegodišnja robija koji treba da odleži u zatvoru u Spušu. By worth, I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first, I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. Something deep inside won't let me.